Pravoslavni pojmovnik za pravoslavne hrišćane. Slovo R. R kao ravnoapostolni. To je sveti koji je slično apostolima propovedao veru Hristovu i širio je među ljudima. Takvi su sveti car Konstantin i mati mu Jelena, sveta Nina Gruzijska, sveti Vladimir, knez Ruski, sveti Sava Srpski. R kao radostotvorni plač. Kad srce pohodi blagodat Božija, čovek pokajnički plače. Plač ga čisti od greha i useljava u njega blagodat Božiju, zbog čega se pokajnik raduje uzdanjem u Gospoda i stalni plač nad sobom i svojim gresima osobina je istinski pobožnog čoveka. R kao razbojnik, pokajani. U Evanđelju po Luki se kaže: a jedan od obešenih zločinaca huljaše na njega govoreći: ako si ti Hristos, spasi sebe i nas. A drugi odgovorivši ukoravaše ga govoreći: zar se ti ne bojiš Boga kad si sam osuđen tako? A mi smo pravedno osuđeni, jer primamo po svojim delima kao što smo i zaslužili. A on nikakva zla ne učini i reče Isusu: seti me se, Gospode, kad dođeš u carstvu svome. I reče mu Isus: zaista ti kažem, danas ćeš biti sa mnom u raju. U razbojnikovoj duši se odigrala velika promena. Pokazalo se da je on dostojan raja. Iscelila ga je blagodat Božja. Ali mi ne treba da umanjujemo ni njegovu ličnu zaslugu. Razbojnik koji je poverovao u Boga, učinio je tri podviga, a pre svega podvig vere. Književnici i fariseji koji su znali sva proročanstva o Mesiji i videli mnogobrojna čuda i znamenja koje je činio Isus Hristos, bili su slepi i usudili su spasitelja na smrt. A razbojnik je smogao snage da u čoveku prikovanom kao i on na krst i osuđenom na smrt ugledava pločenog Boga. Kako je zapanjujuća sila vere! On je učinio podvig ljubavi, umirao je u mukama. U trenucima kad ga je mučio neizdrživi bol, on se pokazao sposobnim da ispolji samilost prema Isusu Hristu. Kada ga je drugi razbojnik zloslovio, on ga je ućutkivao i govorio: on nikakva zla ne učini. Da li ima toliko ljubavi prema Isusu Hristu u nama, koji dobijamo toliko dobročinstva od Boga? Blagorazumni razbojnik je učinio podvig nade. Bez obzira na ovakvu mračnu prošlost, on nije izgubio nadu u svoje spasenje. Iako se činilo da više nije bilo vremena za ispravljanje i plodove pokajanja, zato mu Gospod kao pokajniku dao spasenje i uveo ga u raj. On je slika čitavog čovečanstva pred Bogom. Smo svi mi razbojnici koje, ako se kajemo, spasava milost i blagodat Božija. R kao razvrat. Razvrat je, braćo, veliki greh. To je nemoral, sramota i zlo pred Bogom i ljudima. Nemoral kalja i ponižava čoveka, ruši učenje Božije nauke o vrlinama, o moralu i čistoti života. Nemoral ruši sve što je lepo, čestito i što čoveka uzdiše, krasi, čini ga boljim čovekom. Još u Starom zavetu Gospod Bog dao je svetu preko proroka Mojsija 10 zapovesti. Od njih 7. zapovest glasi: ne čini preljubu, što znači nemoj imati nezakonite veze sa ženama, imajući u vidu koliko zlo preljuba donosi. Gospod Isus Hristos je ovoj zapovesti dao veliku važnost i kazao: čuli ste kako je kazano starima, ne čini preljube, a ja vam kažem da svaki koji pogleda na ženu sa željom, već je učinio preljubu u srcu svom. Ako te oko tvoje sablažnjava, iskopaj ga i baci od sebe, jer ti je bolje da pogine jedan od udova tvoji, nego li sve telo tvoje da bude bačeno u pakao. I ako te desna ruka tvoja sablažnjava, oceci je i baci od sebe, jer ti je bolje da pogine jedan od udova tvojih, nego li sve telo tvoje da bude bačeno u pakao. Ovo je rečeno u prenosnom smislu, što znači: odbaci od sebe svaku grešnu misao i želju, pa nećeš učiniti greh zbog koga bi bio kažnjen od Boga.
crkva je preljubu uvrstila u smrtne grehe. Preljubučinstvo razara čoveka telesno i duhovno i donosi mnoge rđave posledice. Donosi teške bolesti koje se množe i šire, stvara svađu, nemir, nespokojstvo i haos u braku, pa i razvod braka. Donosi i ubistvo, dovodi do strašnih dugotrajnih posledica i rasprava pred sudovima, čime se uništava spokojan život bludnika i njihovih potomaka. Ubija se utrobnim čedomorstvom život začetog deteta u preljubotvornom odnosu, što je ravno ubistvu, pa još i gore od toga. Dakle, Božja nauka još kaže, preljubočinci i bludnici neće naslediti carstva Božijega, njima će suditi Bog, kako veli apostol Pavle u svojim poslanicama Korinćanima. R kao razrešenje. Na velike praznike u postu razrešava se upotreba ribe, vina, ulja, kad samo vina i ulja. Recimo na svetih 40 mučenika sevastijskih, mladence i u velikom postu. Otkuda razrešenje na vino? Crkva nikada nije zabranjivala upotrebu vina kao takvog, nego je zabranjivala samo zloupotrebu, to je pijanstvo. O tome jasno govori reč Božja. Vino veseli srce čoveka, posvedoči psalmopojac i car i prorok David. Ali apostol ujedno savjetuje, ne opijajte se vinom, u čemu je razvrat. Isti taj apostol Pavle piše svom učeniku Timoteju, koga je postavio za episkopu u Efesu. Više ne pij samo vodu, nego pij pomalo vina zbog tvog želuca i čestih bolesti svojih. To jest preporučujem mu upotrebu vina u maloj količini kao lek koji mu je neophodan. Razrešna molitva. Molitva koju sveštenik čita posle ispovesti pokajnika, razrešavajući ga od greha, dajući mu savjet kako da se bori i šta da čita, da bi ga podsjećalo na počinjeni greh za koji treba neko vreme da se kaje, pod uslovom da ga više ne ponavlja. Kako i kaže prepodobni Serafim Sarovski, ako želiš da znaš da li ti je zaista greh oprošten, onda budi siguran da jeste ako ga više ne ponavljaš pred Bogom. Slovo R kao razum. Postoji prirodni razum inteligencija i duhovni razum plod pobožnosti. Duhovni razum je trezvenost i rasuđivanje spojeno sa ljubavlju prema Bogu i bližnjem, a inteligencija bez ljubavi po svetom Justinu Ćelijskom je gotov đavo. Slovo R kao raj. Raj je, kaže sveti Isak Sirijski, ljubav Božja u kojoj je naslada svim blaženstvima. Drvo života je ljubav Božja od koje je otpao Adam. Ko je stekao ljubav, taj svakog dana i časa jede Hrista i od tog postaje besmrtan, jer je rečeno: ako ko jede od ovog hleba, živeće do veka, i hleb koji ću ja dati, telo je moje, koje ću ja dati za život sveta. Ko jede hleb ovaj, živeće do veka i neće vidjeti smrti do veka. Blažen je ko kuša hleb ljubavi koji je Isus, a da onaj koji kuša ljubav, kuša Hrista koji je Bog nad svima. O tome svedoči Jovan govoreći: Bog je ljubav, dakle, koji živi u ljubavi, žanje život od Boga i još u ovom svetu, u svetu koji osjeća ovde, miriše onaj vazduh vaskrsenja. Tim vazduhom će se nasladiti pravednici po vaskrsenju. Ljubav je carstvo i za nju je Gospod tajanstveno obećao apostolima da će okusiti u carstvu njegovom, jer je rečeno: da jedete i pijete za trpezom mojom u carstvu mome, što ne znači ništa drugo do ljubav. I kada dostignemo ljubav, tada smo dostigli Boga i naš put je završen i došli smo do blaženstva tamošnjeg sveta gde su Otac, Sin i Duh Sveti. O Pasko velika i najsveštenija Hriste, o mudrosti slove Božji silo, daj nam da se još prisnije pričešćujemo tobom u dan nezalaznog carstva tvoga. Iz kanona nedelje svete Paske. Slovo R kao rasejanost. Nemogućnost usred sređenja.
ona se vezanošću za materijalne predmete i brigama ovog sveta čini glavnu prepreku u molitvenom podvižničkom kretanju ka večnosti. Rastajan čovek ne može da se moli Bogu, ni da se nalazi na uskoj stazi pokajničkog očišćenja srca i uma. Isihasti su veliki značaj pridavali čistoti molitve i ona je bila uslov i ishod čistote srce, čistota duše. Molitva mora biti ne samo neprestana, nego i čista, to jest nerasejena. Lik Boži ne može da se drugačije vaspostavlja u čoveku osim blagodaću Božjom i verom, ako čovek s velikim smirenoumljem umom obitava u nerasejenoj molitvi, piše Sveti Marko Podvižnik. R kao razum. Postoji prirodni razum, braćo, inteligencija, i duhovni razum, plod pobožnosti. Duhovni razum je trezvenost i rasuđivanje, spojeno sa ljubavlju prema Bogu i bližnjem, a inteligencija bez ljubavi, po svetom Justinu Ćelijskom, je, kao što rekao smo, gotov đavo. Čuvajmo se toga. R kao raj. Raj je, kaže Sveti Isak Sirijski, ljubav Božija u kojoj je naslada svim blaženstvima. Drvo života je ljubav Božija od koje je otpao Adam. Ko je stekao ljubav, taj svakog dana i časa jede Hrista i od tog postaje besmrtan. Jer rečeno je, ako ko jede od ovog hleba, živeće do veka, a hleb koji ću ja dati, telo je moje koje ću dati za život sveta. Ko jede hlebova i živeće do veka i neće vidjeti smrti do veka. Blažen je ko kuša hljeb ljubavi koji je Isus. Da onaj koji kuša ljubav kuša Hrista koji je Bog nad svima. O tome svedoči i Jovan govoreći. Bog je ljubav. Dakle, koji živi u ljubavi, žanje život od Boga i još u ovom svetu, u svetu koji osjeća ovde, miriše onaj vazduh vaskrsenja. Tim vazduhom će se nasladiti pravednici po vaskrsenju. Ljubav je carstvo i za nju je Gospod tajanstveno obećao apostolima da će okusiti u carstvu njegovom, jer je rečeno da jedete i pijete za trpezom mojom u carstvu mome, što ne znači ništa drugo do ljubav. A kada dostignemo ljubav, tada smo dostigli Boga i naš put je završen i došli smo do blaženstva tamošnjeg sveta gde su Otac i Sin i Sveti Duh. Pasho velika i najsveštenija Hriste, o mudrosti slove Boži i silo, daj nam da imamo potpuno udela s tobom u nevečernjem danu carstva tvoga. R kao rasejanost. Nemogućnost usresređenja. Ona sa vezanošću za materijalne predmete i brigama ovog sveta čini glavnu prepreku u molitvenom podvižničkom kretanju ka večnosti. Rasejan čovek problemima, raznim željama, ne može da se moli Bogu, niti da se nalazi na uskoj stazi očišćenja srca i uma, pokajničkoj stazi očišćenja srca i uma. Isihasti su veliki značaj pridavali čistoti molitve, a ona je bila uslov i ishod čistote srca. Molitva mora biti ne samo neprestana, nego i čista, to jest nerasejena. Lik Boži ne može se drugačije vaspostaviti u čoveku osim blagodaću Božijom i naravno verom, ako čovek s velikim smirenoumljem umom obitava u nerasejenoj molitvi, piše Sveti Marko Podvižnik. Slovo R kao religija, to je odnos čoveka prema Bogu ili nekoj nadprirodnoj sili. Bogom otkrivena religija je crkva Hristova, a ostale religije su plod palog ljudskog razuma, ali i demonskog upliva koji je ljude naveo da se klanjaju idolima umesto Bogu živome. Dakle, statuama od raznoraznih materijala umesto ikonima Božim koje su crkvom blagoslovene i postavljene ne da se klanjamo drvetu i bojama, već da se klanjamo onome što predstavlja gore, ono što nas podseća, ono što je na nebu, što postoji, što će doći i što će u večnosti svakde biti.
R kao rat. Rat je fizičko ispoljavanje skrivene duhovne bolesti čovečanstva, bratoubilačke mržnje, kako veli Mojsej u svojoj prvoj knjizi. Nakon grehopada ratovi su pratili celokupnu istoriju ljudskog roda i prema evanđelskoj reči pratit će i dalje. A kad čujete ratove i glasove o ratovima, ne plašite se, jer treba to da bude, kako veli apostol Marko. O tome svedoči i Apokalipsa, pripovedajući o posljednjoj bici dobra i zla kod gore Armagedon. Zemaljski ratovi su odraz nebeske bitke, budući da ih uzrokuje gordost i protivljenje volji Božje. Pokazalo se da je čovek povređen grehom, uvučen u stihiju te bitke. Rat je zlo. Njegov uzrok kao uzrok zla u čoveku uopšte jeste grešna zloupotreba Bogom dane slobode, jer iz srca izlaze zle pomisli, ubijstva, preljube, blud, krađe, lažna svjedočanstva, hule i tako dalje, kako opisuje u svom evanđelju apostol Matej. Još u praskozorje sveštene istorije, ubistvo bez kojeg ne može da prođe ni jedan rat smatralo se za težak prestup pred Bogom. Ne ubij, kaže zakon Mojsejev. U Starom zavetu, kao i u svim drevnim religijama, krv ima svešteni karakter, s obzirom da je krv život. Krv skrnavi zemlju, kaže se u Svetom pismu. Međutim, taj isti biblijski tekst upozorava one koji su se okrenuli nasilju. Zemlja se ne može očistiti od krvi koja se prolije na njoj drugačije nego krvlju onoga koji je prolije, kako veli Mojsej u svojoj četvrtoj knjizi. Dakle, hrišćani, ljudi, donose blagu vest pomirenja. Međutim, živeći u ovom svetu koji u zlu leži i koji je ispunjen nasiljem, oni se i protiv svoje volje suočavaju sa životnom neophodnošću da učestvuju u raznim bitkama. Smatrujući rat za zlo, crkva ne sprečava svoje čeda da učestvuje u ratnim dejstvima ukoliko se radi o zaštiti bližnjeg i vaspostavljenju pogažene pravde. U tom slučaju rat se smatra nužnim, iako neželjenim sredstvom. Pravoslavlje se u svim vremenima s dubokim poštovanjem odnosilo prema svim ratnicima koji su po cenu sopstvenog života branili živote i bezbednost bližnjih. Sveta crkva je mnoge ratnike pribrojala čak svetiteljima, uzimajući u obzir njihove hrišćanske vrline i povezujući s njima reči Hristove. Od ove ljubavi niko nema veće da ko život svoj položi za prijatelje svoje. R kao reč, logos, je drugo lice presvete Trojice. Čovek koji ima lik Boži u sebi udostojen je dara reči, kao ikone bespočetne reči. Pre svega dat radi molitvenog obraćanja svom nebesnom roditelju, opštenja s ljudima na načelima ljubavi i mira, kao i za ostvarenje svojih stvaralačkih talenta. Čovek koji psuje koristi ovaj poseban dar radi ispoljavanja svoje, nažalost, unutarnje nečistote. Kroz njega izliva iz sebe samo prljavštinu i nečistotu. Ovim skrnavi u sebi takav čovek obraz Boži. Zbog toga Sveto pismo psovanje navodi zajedno s drugim teškim gresima. Pa kaže, a sad odbacite to iz sebe. Gnjev, ljutinu, pakost, huljenje, sramotne reči iz svojih usta. Sveti apostoli razobličavaju grehove koje ljude čine uz pomoć reči. I jezik je vatra, svete nepravde. Tako se jezik nalazi među našim udima, prljajući sve telo i paleći tok života našeg, zapaljujući se od pakla. Nikakva rđava reč da ne izlazi iz usta vaših. Sveti pravedni Jovan Kronštanski o ovom grehu govori sa bolom. Šta kod nas uživa manje poštovanje od reči? Šta se kod nas češće menja od reči? Šta bacamo poput blata svoga, svakog trena, ako ne reč? O, jadni smo mi ljudi.
s kakvom dragocenošću se ophodimo nepažljivo. Ne sećamo se da reču koja potiče iz verujućeg srca, koje voli, možemo da činimo čuda u životu za svoje duše i za duše drugih, na primer, na molitvi, na bogosluženju, u propovedima, prilikom obavljanja svetih tajni hrišćanina. Neka za tebe bude dragocena svaka reč. Budi pažljiv, čoveče, prema svojoj reči koju izgovaraš. Budi čvrst u reči. Imaj poverenje u reč Božju i reč svetih ljudi kao u reč života. Ne zaboravi da je reč početak života. Treba imati na umu veliki značaj reči. Kad je jednom izgovorena, ona više ne nestaje, znaš, već odlazi u beskonačno pamćenje Božije i bit će nam pokazana na sudu. Šta se dogodilo to s nama? Zašto se u posljednje vreme tako očigledno otkrila duhovna, moralna i kulturna degradacija našeg bolesnog društva? Ranije je psovačko sramoslovlje bilo jezik zločinaca, bludnica i uopšte palih ljudi. Danas se sve to čuje na televiziji, radiju, čuje se u bioskopima, slobodno se izgovara u prisustvu ljudi i na ulici. Deca kao sunđeri upijaju u sebe ovaj otrov. Ima mnogo svedočanstava da je psovanje jezik demona. Pazimo na svoje reči, one su ikone Hrista, reči Božije.